Muslimani širom Sandžaka najodabraniju noć u islamskom kalendaru, noć Lejletul Kadra, proveli su u ibadetu, u džamijama i na trgovima, upućujući dove i tražeći oprost grijehova. I u Tutinu klanjanje noćnog namaza organizovano je na gradskom trgu i u džamiji kod Dalasa. U povodu obilježavanja odabrane noći Lejletul Kadra, noći kada je počela objava Kur'ana, poslaniku Muhammedu poslije teravih namaza zajedničke molitve tokom svetog mjeseca Ramazana, organizovani su noćni namazi u džamiji kod Dalasa i na gradskom trgu. U prepunoj džamiji kod Dalasa vjernicima se obratio Muhammed Efendija Demirović. On je prigodnim predavanjem podsjetio na važnost ove noći. Što noć veličine? Lejletul Kadr je noć veličine. U kom smislu? Veličanstvenost ove noći, veličina ove noći je tolika da je Allah nazvao Lejletul Kadr noć veličine, veličanstvenosti. Pa kako nije noć veličanstvenosti? Ako je ta noć vrednija nego hiljadu mjeseci u kojima nema te noći, znate koliko je to? Koliko nije ti jedan sahabi pa ne po ovoj noći što istine? 84 godine podijelite na 6 sati. 14 godina ibadeta vrijedi jedan sahat provedu ibadetu u ovoj noći. Jedan sahat provedu ibadetu kao 14 godina na ovom da stvorite u svi svetovi. Pa kako nije veličanstvena noć? Kako nije veličanstvena noć? S druge strane, ovo je noć veličine. Zato što kažu neki učenjaci, veličanstveni stvoritelj svih svjetova je u ovoj noći objavio veliku knjigu, velikom robu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i velikom umetu sebenicom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je noć veličine također zbog čega? Zato što u ovoj noći svaki čovjek pokaže svoju istinsku veličinu od Allaha dželešanuhu. Niste slučajno vi došli ovdje zapamtite. Ovo nije vas kritika. U vama postoji dobrota i u vašim srcima postoji veliko mjesto i položaj za stvoritelja svih svjetova. Pa zbog toga vam se Allah počastio da budete u ovim mjesto i da budete vi i oni ljudi širom svijeta koji su okupili i koji tragaju za ovu mubarak noć, da budu zajedno družeći se i težeći da budu oni koji su željeli ove mubarak trenutke, da Allah nadaže. Također u organizaciji Mešihata Islamske zajednice u Srbiji i škole Kur'ana Časnog, gradski trg u Tutinu bio je pun vjernika svih starosnih dobi koji su ovu noć proveli u ibadetu. Nama su predvodili Hafiz Adnan Dupljak i Dženis Pepić, a predavanje je održao Enver Efendija Omerović. Također sinoć kao nikada prije muslimani u Indiji, Indoneziji, Iraku, Afganistanu, Azerbejdžanu, ali i Sjedinjenim Američkim Državama i većini evropskih zemalja obeležili su noć za koju slijedeći uputu iz Kur'ana vjeruju da je vrijednija od hiljadu drugih mjeseci u kojima nema ove noći.